Bolji život, napredak, bili bi sretniji, odgovaraju nam građani na pitanje da li su za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Postoje i mišljenja da to ne donosi ništa posebno. Samo članstvo u Evropsku uniju donosi neku sigurnost, prvo što tiče sigurnosti građana i Bosne i Hercegovine, a drugo perspektiva u Evropsku uniju, druge nema. Ne bi. Zašto? Pa ne znam šta donosi Evropska unija, ništa posebno. U slučaju raspisivanja referenduma za članstvo u Evropsku uniju, gotovo 78% ispitanika bi glasalo za ulazak. Rezultati su to istraživanje Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. U distriktu Brčko skoro 74% je za članstvo. Istovremeno, istraživanje pokazuje da građani Republike Srpske imaju manju želju za ulazak u Evropsku uniju u odnosu na stanovnike Federacije BiH, gdje je odobravanje evropskog puta na visokom nivou. Zanimljivo je istaknuti da ispitanici koji ne podržavaju ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju kao najčešći razlog navode strah od većih troškova života i poreza, njih 50% je odgovorilo da je to razlog, a nakon toga slijedi razlog gubitak raznolikosti kultura, prevelika centralizacija. Građani i građanke Republike Srpskoj imaju dakle manju, da tako kažem, želju za priključivanje Evropskoj uniji. To može da leži u činjenici da je politička atmosfera takva da zapravo sa građanima govori i da u slučaju ulaska u Europsku uniju se moraju odreći nečega što trenutno imaju, što naravno ne mora da znači i nije nužno. Ukupno 48% ispitanika misli da evropski put BiH nema alternativu, dok njih gotovo 45% smatra da ima. Građani sve više postaju svjesni jednog ključnog pitanja. Šta oni dobijaju ulaskom BiH u Evropsku uniju, a šta gube, odnosno kakva će biti njihova pozicija? U ovome dosadašnjem rezultatu dosta ima ideološkog pristupa gdje se Evropska unija posmatra kao spas i rješenje za sve probleme u Bosni i Hercegovini. Ukupno 56,3% ispitanika prepoznaje Evropsku uniju kao najvećeg donatora sredstava BiH. Za 20,9% ispitanika to je Turska, 6% smatra da je Rusija, a 4,9% smatra da je to Japan. Čini se da praktično politizacija trenutka u kojem se nalazimo, geopolitički kretanje čini svoje, kao i izbližavanje određenih lidera iz naše zemlje sa liderima tih zemalja. Prema mišljenju najvećeg broja ispitanika, najveću korist od ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju će imati mladi. Isto tako, najveći broj ispitanika smatra da politizacija procesa u najvećoj mjeri otežava integraciju Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju.